apostolskih. Danas se nalazimo u 21. glavi i čitat ćemo reč Božju od 17. do 26. stiha. Dela apostolska, 21. glava, od 17. do 26. Božja reč kaže ovako. I kad dođosmo u Jerusalem, primiše nas braća ljubazno. A sutra dan otide Pavle s nama k Jakovu i dođoše sve starešine. I pozdravivši se s njima, kazivaše sve redom šta učini Bogu nezdaborcima njegovom službom. A oni čuvši, hvaljahu Boga i rekoše mu, vidiš li, brate, koliko je hiljada Jevreja koji verovaše i svi teže na stari zakon, a doznali su za tebe da učiš otpadanju od zakona Mojsijeva sve Jevreje koji žive među nezdaborcima, kazujući da im ne treba obrezivati dece svoje, niti držati običaja otačkih. Šta ćemo dakle sada? Narod će se sabrati jamačno, jer će čuti da si došao. Ovo dakle učini što ti rečemo. U nas imaju četiri čoveka koji su se zavetovali Bogu. Ove uzmi i očisti se s njima i potroši na njih, neka ostrigu glave svoje i svi će doznati da ono što su čuli za tebe ništa nije, nego da i sam držiš zakon i živiš po njemu. A za neznabožce koji verovaše, mi posla smo presudivši da oni takovo ništa ne drže, osim da se čuvaju od priloga idolskih i od krvi i od udavljenoga i od kurvarstva. Tada Pavle uzeo ne ljude i sutra dan, očistivši se s njima, uđe u crkvu i pokaza kako izvršuje dane očišćenja dokle se ne prinese žrtva za svakoga od njih. A kad šćaše da se navrši sedam dana, videvši ga u crkvi oni Jevreji što bijaku iz Azije, pobuniše sav narod i metuše ruke na njega. Toliko Božjih riječi. Radost mi je da nastavimo naše proučavanje dela apostolskih. Ovo je sada završetak trećeg misijskog puta apostola Pavla. Na ovom misijskom putu on je propovedao evanđelje nespašenima, utvrđivao je verne i sakupljao pomoć od braće iz Male Azije, Makedonije, Ahaje i svih krajeva za braću siromašne koji su u Jerusalemu. Ova pomoć koju je Pavle skupljao za braću siromašne u Jerusalemu jeste izraz bratske ljubavi i jedinstva. On je doveo sa sobom osam predstavnika iz ovih područja, iz ovih pokrajina, da pokaže braći u Jerusalemu da su oni svi jedno u Kristu Isusu. Ovo je sada apostolu Pavlu peti put da on dolazi u Jerusalem. Pavle se po svaku cenu borio za jedinstvo vernika u opštoj zajednici Gospoda Isusa Krista, kao i u celini između neznabožaca i Jevreja, a i za svaku lokalnu zajednicu. U ovoj nameri niko nije mogao njega da zaustavi. Niti molenje prijatelja, a niti pretnje neprijatelja nisu mogli Pavla zaustaviti u njegovim plemenitim namerama. Ovakvu snagu i hrabrost u ovom svetom radu dobio je Pavle iz ljubavi prema Isusu Hristu. On je toliko utonuo u ljubav Hristovu da je kazao: jer ja ne samo svezan biti hoću, nego i umrijeti u Jerusalem, gotov sam za ime Gospoda Isusa. Na drugom mjestu je napisao Pavle: ne živim više ja, nego živi Hristos u meni, a smrt mi je dobitak. Ova ljubav je terala Pavla za Hrista da ovoliko radi i ovoliko trpi. Kada Pavle kaže i umrijeti gotov sam za ime Gospoda Isusa, to znači za evanđelje njegovo, za izgubljene duše. Jer je evanđelje sila Božja na spasenje svakome koji veruje.
Pavlu se ostvarila želja da dođe u Jerusalem. Duh mu je svuda svedočio da će u Jerusalem da ga čekaju okovi i nevolje. Braća su pokušavala da ga skrenu sa ovoga puta, da ne dođe u Jerusalem zbog tih nevolja. Ali on je govorio i on je neustrašivo, Pavle je govorio da hoće da ide i neustrašivo je išao napred. Stih 15. kaže, a poslije ovih dana, spremivši se, iziđismo u Jerusalem. Vi znate da su oni bili u Cezariju kod Filipa, prošli put smo tamo stavili Pavla. A ova riječ spremivši se, znači pokupili su prtljage što su imali sa dugog putovanja, a među tim prtljagom bile su i torbe sa novcem. No, nisu u tim torbama bili sigurno srebro i zlato, znate, nego novci. Spremivši se, iziđe smo u Jerusalem. Ja sam kazao da ako god ide u Jerusalem sa bilo koje strane, on treba da se penje. I zato piše, iziđo smo. Kad odlaze od Jerusalema, govori se, siđo smo. Još kaže, a dođoše s nama i neki učenici iz Cezarije. Mi smo kazali prošli put da presvedočen čovjek je spreman da ide do cilja pa da plati bilo koju cenu, ako treba i smrt. Braća su pokušala da presvjedoče Pavla, da ga zaustave, da oslabe njegovu volju, da Pavle ne ide u Jerusalem. Međutim, Pavle kaže, ja ne samo da sam gotov da budem svezan, nego i da umrem za ime Gospoda Isusa Krista. I kada oni nisu njega mogli da presvjedoču, onda je on kao magnet uticao na njih, tako da je grupa vernika iz Cezarije krenula sa Pavlom i došli u Jerusalem. Bio je i također jedan dobar običaj kod vernih ljudi, prvih hrišćana. Kada bi došli gosti kod njihove kuće, oni su te goste ispratili, znate, ispratili su iz kuće vani. Nekad su ih ispratili čak i van grada. Danas bi to bilo, na primjer, da ispratimo brata i sestru na autobusku stanicu, na železničku stanicu. A Pavla su ispratili 80 km od Cezarije do Jerusalema i došli sa njime, nisu marili. E sada da vidimo šta se desilo kad je Pavle došao u Jerusalem. Prvo, on je imao susret sa braćom. Pazite šta kaže posljednji deo 16. stiha. Vodeći sa sobom nekoga Mnasona iz Kipra, staroga učenika u kojega bismo mi stajali. Međutim, novi prevodi Novog Zaveta ovaj tekst ovako prevode. Pa nas odvedoše nekom Mnasonu, Kipraninu, starom učeniku da budemo njegovi gosti. U stvari, nema mnogo razlike, izuzev što Karadžić kaže vodeći sa sobom nekoga starog učenika kod koga bismo mi gostovali. A nije bitno sad da li su ga vodili ili je on sačekao njih u Jerusalem ili su išli pravo kod njegove kuće. Ja verujem da kad je apostol Pavle došao u Cezariju, došla je vest da je on došao u Cezariju i da je ovaj stari učenik sišao iz Jerusalema da uzme Pavla da bude njegov gost, kao što je sišao i Agav prorok da mu prorekne da ga čekaju nevolje u Jerusalemu. Ovaj stari učenik Mnason je imao kuću u Jerusalemu. Bio je rodom iz Kipra. Njegovo ime je grčko, znači Mnason. Ali po rasi on je bio Jevrej. Bio je Jevrej helenista koji je primio grčku kulturu. Ne znamo kada se preselio u Jerusalem. Možda je imao kuću u Jerusalemu, možda je imao vikendicu na Kipru, ja ne znam. Možda jedno i drugo, tako da je on šeto malo na Kipr, malo u Jerusalem. Možda je on upravo i sa onom prvom grupom što čitamo u Delima 11.20, koji su došli iz Kipra i prvi propovedali tamo sa Pavlom evanđelje u Antiohiji. Piše za njega, Mnasona iz Kipra, staroga učenika. Možda je on bio učenik Gospoda Isusa Krista, još kad je Gospod Isus Krist bio na zemlji prije Golgote. On je vjerojatno bio sa apostolima u gornjoj sobi kad su se molili i čekali da siđe Sveti Duh.
On je sigurno bio onoga dana u Jerusalemu kada je sišao Sveti Duh, kad je Petar propovedao, kad se crkva rodila. On je bio prisutan kad su kamenovali Stefana i kad se crkva rasturila i bila progonjena. Dakle, ovo je stari učenik. Ja verujem da je ovaj učenik, zbog toga ga Luka spominje, jedan živi svedok, jedna živa enciklopedija za doktora Luku. Doktor Luka je najvjerovatnije od njega također ispitavši doznao veoma korisne podatke za pisanje evanđelja po Luci dela apostolskih, pošto je on bio jedan od starih učenika Gospoda Isusa Krista. Vidimo da biti star učenik Gospoda Isusa Krista isplati se. Pored svih progonstava, pored svih nevolja, ovaj je ostao i našao zadovoljstvo i uživanje jedino u Gospodu Isusu Kristu. I on je bio riznica duhovnog iskustva sa Gospodom Isusom, tako i za apostola Pavla i za doktora Luku. On je bio veliki blagoslov staroga učenika. Bog je veran, braćo i sestre. Ako neko jednom postane učenik Isusa Krista, on će biti učenik Isusa Krista do kraja. Jer Bog nikad neće ostaviti svoje. On je veran do kraja. Bog je veran do kraja. Niko nas ne može istrgnuti iz ruke njegove. Kaže staroga učenika. A zašto su apostol Pavle i ovi njegovi sledbenici, osam plus Pavla, došli i stanovali kod Mnasona u Jerusalem? Zašto nisu otišli odmah kod Jakova, koji je bio jedan od starešina crkve u Jerusalemu, nego su stanovali ovdje kod Mnasona? Mi ćemo to vidjeti tokom proučavanja, da je ovo bio vrlo mudar potez, da su apostol Pavli i osmorica došli da budu gosti kod Mnasona. Stanje crkve u Jerusalem bilo je veoma kritično. Crkva u Jerusalem je bila pod veliki uticaj judaističkog učenja. Crkva u Jerusalem nije bila oslobođena od judaističkog ceremonijalizma i imali su vrlo čudno gledanje na vernike koji su se obraćali iz neznabožaca. A apostol Pavle sa sobom je doveo vernike koji su bili i od neznabožaca spašeni. Ja sam rekao da je bio među njima i Sekundus, onaj rob koji su brati sa Luna, i Trofim iz Efesa i još neki koji su bili neznabožci. I apostol Pavle vodi sa sobom obraćene neznabožce koji su starešeni iz crkava neznabožačkih, i to bi bilo veoma čudno da apostol Pavle njih odvede kod braća Jevreja koji su bili judaisti, koji nisu voljeli da se mešaju sa pagancima. A pošto je Mnason sa Kipra i pošto je Mnason stari učenik, pošto je Mnason sazreo u veri Gospoda Isusa Krista i pošto je on uvideo da više nema razlike, da on nije bio opterećen judaističkim ceremonijalizmom, on je dobro znao grčku helenističku kulturu paganizma, i on je rado prihvatio braću koji su bili od neznabožaca da budu njegovi gosti zajedno s apostolom Pavlom. I zato je Pavle otišao kod Mnasona u goste, a ne kod Jakova. Zato što je Mnason sa Kipra i on je dobro bio upućen i poznavao grčku kulturu, a on je zdreo učenik, star učenik koji je shvatio blagodat Božju. Tako da su braća vodila računa kod koga će neko da bude gost, da ne bi bespotrebno, bez razloga nekoga sablaznili u stvari koje nisu važne. I da vidimo dalje što se desilo. Kako su braća primili Pavla i ostale učenike, odnosno starešine koji su došli sa njim u Jerusalemu? Pavle je sigurno stigao u Jerusalem za dan duhova. To je on planirao. Vi znate da je on planirao da za dan duhova dođe u Jerusalim. Ja nemam vremena, ali mogao bih da vam proračunam da je to tačno toliko vremena proveo od Korinta dok je došao do Jerusalima, negdje blizu 50 dana. Jer od Paske, odnosno od Filipija, tamo je Uskrs proveo sa Lukom, i od tuda je proveo toliko dana da bi stigao tačno prije, tako kako je planirao, za dan duhova. Ali mi vidimo u isto vrijeme, iako ovdje ne piše da je bio dan duhova,
Vidimo iz teksta da je ovdje na hiljade i na hiljade Jevreja iz celoga sveta prisutno. Kad je Pavle stigao u Jerusalim, kako su ga braća primila? Čitao sam dosta komentara i čitao sam čitave propovedi nekih komentatora koji govoru da su apostola Pavla i braću u Jerusalim primili vrlo hladno. Ali nama tekst kaže drugačije. A kad odesmo u Jerusalim, primiše nas braća ljubazno. Ne hladno, nego ljubazno. Kako i ne bi. Jer ovo su Boži ljudi koje je Bog tako moćno upotrebio za širenje evanđelja među pagancima. U isto vrijeme ne samo da su oni bili Boži ljudi i da su širili evanđelje, nego oni donose novac za siromašnu braću Jerusalem i mnoga braća su bila u velikoj nužnoj potrebi za novac jer su bili gladni. Pavle je to žrtvovao sebe da bi donao taj novac i tu pomoć braći Jerusalem. Oni su se također vrlo radovali kada su vidjeli da braća iz neznabožaca pokazuju ovako veliku ljubav prema njima. A koliko im je bila radost samo imati apostola Pavla među sobom, koji je bio progonitelj crkve u Jerusalemu. I oni su imali divno jedinstvo i zajedništvo. A kad dođosmo u Jerusalem, primiše nas braća ljubazno. Pazite kako kaže tekst, primiše nas braća. Ovo je bio neslužbeni prijem. Sva braća su prihvatili Pavla i saradnike sa velikom ljubaznošću. To je bio bratski prijem. Druga stvar što vidimo kako su ga primili, ovdje bio i također službeni prijem Pavla sa njegovim saradnicima od strane starešinstva crkve Jerusalimske. Jedan dalje tekst kaže šta se desilo, a sutradan otide Pavle s nama k Jakovu i dođoše sve starešine. Prvo se sreo sa braćom, među njima su sigurno bili i starešine, primili ljubazno, a sutradan bio je službeni prijem kod Jakova i starešine crkvenih. Ovdje je nešto vrlo važno da zapamtimo i da zapazimo što se tiče crkvene organizacije. Vi znate kada je crkva osnovana na dan duhova, ko je bio vođa crkve na dan duhova? Vođa crkve na dan duhova su bili samo apostoli. Kada su sabirali, prodavali kuće, sabirali novac za siromašne u Jerusalemu, gde su i pred kim su donosili novce? Djela apostolska 4. glava 35. vrsta kaže: i metahu pred noge apostolima i davaše se svakome kao što ko trebaše. Dakle, prvu crkvu kad je bila rođena, vodili su brigu i starešinstvo za crkvu apostoli. I kada je crkva počela naglo da raste, onda je trebala nova organizacija i u 6. glavi mi nalazimo da izabiraju 7 novih đakona. Tako da vidimo kasnije u 6. glavi apostoli i đakone. Kada dođemo već do 15. glave, crkva rapidno raste, onda vidimo još nešto. Vidimo sada u delima 15.2. kad je Pavle došao u Jerusalem da donese izveštaj da se reši problem neznabožaca i judaista u vezi zakona Mojsijeva. Kod koga je on došao? Piše nam ka apostolima i starešinama. Dakle, vidimo ovdje tranzit. U početku samo apostoli su bili vođe crkve, kasnije apostoli i đakoni, a u 15. glavi vidimo apostoli i starešine. Oni su bili duhovni vođe. I sada u delima 21.18 vidimo nešto drugo. Vidimo da su apostol Pavle dolazi sa saradnicima i koga nalazi on u Jerusalem. On sada u Jerusalem nalazi samo starešine. On sada u Jerusalem ne nalazi niti jednoga apostola. Da li vidite tranzit? Na rađanje crkve bili su samo apostoli vođe, u 6. glavi đakoni, u 15. glavi apostoli starešine, sada u 21. glavi ni jednog apostola, samo starešine crkve. Gdje su bili apostoli? Postavlja se pitanje, sigurno pitate gdje su bili apostoli. Apostoli su bili na svoj misijski put da evangeliziraju svet. Apostoli su osposobili starešine u Jerusalimu koji su vodili brigu za crkvu, oni su otišli da evangeliziraju. Gdje je bio Petar? Petar je otišao u Vavilon, to je Irak,
I iz Vavilona piše prvu poslanicu Petrovu i šalje pozdrav crkve iz Vavilona. Istorija nam kaže da je Tom otišao u Indiju, Matej otišao u Afriku, Egipat i drugi su se apostoli rasturili na sve strane. Međutim, Dela apostolska nam pišu istoriju o dva apostola. Prvih 12 glava nam piše istorija, 11 glava o Petru, druga, cela polovina, veća, ni više nego polovina, piše nam apostol Pavlu. I ja sam vrlo rado znao i ja bi bio tako sretan kada bi bilo napisano još šta su radili drugih 10 apostola. Ali to je Bog ostavio kada dođemo u nebo da ispitamo šta su oni radili. To će da bude zaista divno kada budemo čuli redom šta će nam pričati Matej, Bartolomije, Toma i drugi apostoli, šta su oni radili. Tako da ovdje vidimo u delima apostolskim tranzit. Apostoli su napustili Jerusalem jer tamo sad imaju starešine koji vode crkvu. I kada apostol Pavle piše poslanice kasnije, mi više nigde ne vidimo da Pavle sada spominje u vodstvo crkve apostole. Pavle u vodstvo crkve spominje kasnije samo đakone i starešine. Nema, tam je uzor za svo ovo razdoblje sada. U ovo razdoblje više nema proroka u smislu proricanja i apostola, jer u Efežanima 2.20 piše da je crkva sazidana na temelju proroka i apostola. A pošto je temelj sazidan, crkva sada rasti, vodstvo crkve imaju samo starešine. I zato Pavle piše, kada piše Titu, prva glava, peta vrsta, on kaže ovako, zato ste ostavih u Kritu, da popraviš što je nedovršeno i da postaviš pod svim gradovima starešine, kao što ti ja zapovedam. Crkvu vode od toga vremena tranzita i prelaza ne više apostoli, apostolska nauka, da, ali ne više apostoli, nego starešine. Starešine, rekli smo, to su zreli ljudi u crkvi, duhovno zreli ljudi, koji su sposobni da rešavaju duhovne probleme i da vode crkvu. To su pravi starešine. Što mislite, koliko je bilo u Jerusalemu starešina u to vreme kada je Pavle došao sada u Jerusalem sa onih 8 njegovih saradnika? Ja duboko verujem da je u Jerusalemu bilo 100 starešina. Najmanje. A po čemu? Po tome što već u 6. glavi Dela apostolskih mi vidimo da je u crkvi već bilo negdje oko 15 do 20.000 vernika. A od tada pa do ovoga vremena, prošlo je 20 godina, za 20 godina crkva je sigurno porasla još toliko da je možda bilo i 40.000. Uzmimo u obzir da je toliko raširilo se, rasturilo se radi progonstva, ali crkva u Jerusalimu je ostala sigurno još najmanje 20-30 hiljada vjernika. Na 20-30 hiljada vjernika treba da bude najmanje 100 starešina. U stvari, jedna novozavetna crkva ne može da bude bez jednog, odnosno bez dva ili više starešina. Crkvu ne može da vodi jedan čovjek, nego više ljudi. Bilo je i više, u stvari 20. vrsta piše, braća starešine kažu Pavlu, kaže ovako, vidiš li, brate, koliko je hiljada Jevreja koji verovaše? Ova riječ hiljada na grčkom jeziku kaže se miriades, miriades. Ova riječ miriades na grčkom jeziku znači desetine hiljada. Jer Grci za hiljadu kažu hiljades. A kad govore za miriades, onda opisuju broj anđela. A on kaže, kad kaže ovdje miriades vernika, to znači na desetine hiljada vernika. Vidješ li, brate Pavle? Tako je crkva bila u Jerusalimu na desetine hiljada vjernika. To je bila velika crkva. I ona je najmanje, kažem, najmanje imala 100 starešina. I Pavle otišao da ima susret sa njima. I sutra dan otide Pavle s nama k Jakovu i dođeše sve starešine. I Jakov je bio starešina. Ovo nije apostol Jakov. Mi smo vidjeli da apostol Jakov, jedan Jovanov brat, ga je Irod posekao već u 8. glavi tamo. Ovaj Jakov nije apostol, on je bio samo starešina, a on je napisao poslanicu Jakovljevu. Ovaj Jakov ovdje koji je među starešinama, koji je vodeći, on je brat, polubrat našega gospoda Isusa Krista, Marijin sin. Nije on bio bolji od drugih pa je postao apostol, niti je zato postao apostol što je bio polubrat našeg gospoda Isusa Krista, nego on je bio jednak drugim starešinama, ali nad starešinama treba biti neko koji će biti isto vođa među vođama. Bio je to Jakov.
I sada kad je došao Pavle sa ostalim saradnicima među ovaj službeni prijem kod starešina u Jerusalem, Pavle dao izveštaj svoje službe, šta je Bog učinio preko njegove službe. Evo šta piše dalje. I pozdravivši se s njima, kazivaše sve redom šta učini Bog u neznabošcima njegovom službom. Sigurno, braći i sestre, da je braći starešinama bilo vrlo drago kada su sreli Pavla sa ostalom braćom. Nama tekst ovde ništa ne govori o novcu kojeg je Pavle njima dao. Ali sigurni budite da je Pavle njima novac dao, jer to piše kasnije u 23. i 24. glavi, da je on donao njima novac. Ali ako ovo ne spominje, ja verujem da je braći bilo vrlo drago da su oni donijeli pomoć braći u Jerusalemu. Nisu oni mogli nezahvalno da prime toliku žrtvu. Pavle bio u Siriju, Pavle bio na Kipar, Pavle bio malu Aziju, Pavle bio Makedoniju, Pavle bio Grčku, Ahaju, svuda osnova crkve. Obraćali su se Jevreji, neznabošci. I pazite šta piše. I pozdravivši se s njima, kazivaše sve redom šta učini Bog u neznabošcima njegovom službom. Ovdje se, braći i sestre, otkriva jedna divna osobina apostola Pavla. Mi smo vidjeli do sada Pavlovu upornost, mi smo vidjeli Pavlovu hrabrost, mi smo vidjeli Pavlovu rečitost, mi smo vidjeli mnoge osobine Pavlove, ali ovdje vidimo posebno jednu osobinu, a ta osobina jeste poniznost. Poniznost. Evo šta piše, kaže, one kaže, braćo, pa kaživaše redom šta je Pavle uradio među neznabošcima. Ne tako one kaže, nego kaže ovako, kazivaše sve redom šta učini Bog u neznabošcima njegovom službom. On govori šta je Bog uradio, a ne šta je Pavle uradio. Još nešto, on ne kaže ovde, braćo, obratilo se 1000 od neznabožaca, 2000 od Jevreja, osnovano je 25 crkava, ne. On ne daje uopštene izveštaje. Znate, danas ljudi obično tako kažu, o, obraćeno je 1000, otvoreno je toliko crkava, takve izveštaje daju. Pavle nije davao takve izveštaje, Pavle kaže ovako, kaživaše sve redom. A on je redom počeo da priča. On je imao šta da kaže. A znate li šta je on kazao? Zamislite sad kad bi mi počeli sada da pričamo ponovo šta je Pavle redom uradio, šta je Bog uradio preko njega na 3 misijska puta. Nama ne bi nedostalo vremena samo da pričamo šta se Pavlu desilo u Filipima. Vi znate kada je došao u Filipima, kada je došao kod onih žena pa se obratila Lidija, pa njezin dom se krstio, pa onda se ona pitoneza, vraćanica iz koje je Pavle isterao onoga vraćarskog duha, oslobodio je, pa onda onaj tamničar kad su ga istukli pa se obratio i tamničar kad je bio Pavle Sila u zatvoru pa njegov dom se krstio. Pavle to sve pričao redom braći starešinama. Ko bi smo otišli da otidemo sad u Solun, pa u Vereju, pa u Atinu, pa u Korintu, pa u Kenhreju, pa u drugim mestima gde je Pavle bio šta je Bog učinio preko njegove ruke. Pavle direktno svaki primjer spominjao. Mene, braći i sestre, ne interesuju uopšteni izveštaj kako crkva raste. Mene interesuje kad neko napiše Simo Ralević doživio je susret sa Gospodom, njega je Gospod oslobodio, oslobodio ga je od alkohola, oslobodio ga je od droge, oslobodio ga je od grijeha, oslobodio ga, preporodio ga je. To je Pavle pričao. On pričaše sve redom što Bog učini kroz njega. Pavle sigurno govorio i o tome kako njega Bog izbavljao, kako je Bog izbavljao ljude od Satone, od greha, od sveta. Kada Bog spasava ljude, on to zaista spasava, on čini potpunu promjenu. Kad se čovjek kaje od greha, on se kaje od svakog greha, ne samo od jednoga, dva ili tri, nego od svakog greha. Kazivaše sve redom. Pavle nije govorio statistike, nego što je Bog učinio u životu ljudi preko njega. I mi moramo da budemo zainteresovani, braći i sestre, ne u statistike, nego u ljude. Nama treba da bude interes ljudi i žene koji se spasavaju, njihovo dobro, njihov susret sa Kristom, a ne statistike. Statistike nikome ne pomažu, evanđelje pomaže ljudima, lični interes za živote ljudi, to pomaže. Kad je Pavle ovo kazao, da li je dobio zato medalju? O, Pavle, super, ti si super evangelizator. Danas ti dajemo plaketu, medalju, misionar broj 1. Ovo će biti Pavlov dan.
Ne, da je tako kazali? Ne. Kaže, a oni čuvši, hvaljaku Boga. Ne Pavla. Oni hvaljaku Boga. Naravno, oni su zahvaljivali Bogu da je Bog podigao takoga slugu kao što je Pavle. Zahvaljivali su Boga, ali oni su znali da je Bog podigao toga slugu i Bogu pripada hvala, ne Pavlu. I Pavle kaže sam, kaže, što je Bog učinio njegovom službom. Bog je učinio, ne Pavle, preko Pavla. Pavle bio instrument, Bog je učinio delo. Kad je god Pavle davao izveštaje, on je davao Bogu slavu. 15. glave, druga vrsta, kad je došao na dan prvoga sabora crkve, Pavle daje izveštaj i kaže, i slušahu Varnavu i Pavla, koji pripovedahu kolike znake i čudesa učini Bog u neznabostima preko njih. Učini Bog. Ne Pavle, ne Varnava, nego učini Bog preko njihove službe. Tako je radio i Petar. Apostol Petar je napisao u 1. Petrovoj 4.11. Ako ko govori, neka govori kao riječi Božje. Ako ko služi, neka služi kao po noći koju mu Bog daje. Da se u svačemu slavi Bog kroz Isusa Krista, kome je slava i država va vijek vijeka. Amen. Tako rade svi Božji ljudi kroz sve vekove Božje delo. I sada da se okrenemo, braćo i sestre, a taj problem jeste da spašeni u Jerusalimu su i dalje vezani za ceremonijalizam judaističkog sistema. Iako su oni bili radosni i zahvalni Bogu za Pavlovu službu, oni su imali jedan problem koji je bio veliki teret u njihovom srcu. U crkvi ima, braći i sestre, uvek radosti, u crkvi postoji uvek i žalosti. Ovdje u Jerusalem su imali jedan dosta komplikovan problem. Starešine kažu Pavlu, taj problem ovim riječima, 20. vrsta. Vidiš li, brate, koliko je desetine hiljada Jevreja koji verovaše i svi teže na stari zakon? Ova riječ, vidiš li, brate Pavle, odnosi se da je Pavle to razmotrio, da je Pavle imao priliku da i vidi te desetine hiljada na nekom sastanku. Pavle ih je video, video je kako Jevreji veruju svoga Mesiju, ali postoji problem. Problem je ovaj, svi teže na stari zakon. Ova riječ teže, drugi prevodi prevode još pravilnije, kaže i svi revnuju za zakon. Kako oni mogu biti spašeni i da revnuju za zakon Mojsijev? Moram ovdje da shvatimo jednu stvar, da oni nisu revnovali za zakon Mojsijev da bi se kroz njega spasili, nego su revnovali u smislu običaja i ceremonijalizma, a ne u smislu spasenja. Jer nama tekst kaže koji verovaše, a Biblija kaže ko veruje, on je spašen. I ovi koji su verovali, oni su bili spašeni, oni su se držali običaja ceremonijalizma Mojsijeva, ne da bi se spasili, nego radi običaja svojega. Ovo su hrišćani iz judaizma koji se nisu oslobodili jevrejskog judaizma. Oni su pazili na praznike kao što je Paska, kao što je Pedesetnica, pazili su na svetkovanje subote, pazili su na čistu i nečistu hranu, pazili su na obrezanje i na sve ove stvari koji su bili deo jevrejskog života. Jevrej i danas kad se obrati, pred zid plača, znate, kad se jevrej obrati, on dođe pred zid plača i on kad se moli, on radi ovako, tuče su prsa, znate. Nama to možda izgleda glupo, znate. Ali za jednog Jevreja to je jedna velika svetinja. Možda bi bilo dobro da se mi nekad tučemo u prsa kad se molimo, znate. Jer to nas može probuditi da se ne uspavamo dok se molimo, znate. Ali pred Bogom to nema veze da li se tučemo u prsa, da li držimo ruke ovako i da li se krstimo, nego veza jeste da se mi molimo Bogu duhom istinom. Ali za Jevreja to mnogo znači, jer je on rođen sa takvom religijom da se on tuče u prsa, znate. I danas spašeni Jevreji tako radi, znate, to nemoj da vas iznenadi. Zato Jevreji nisu mogli koji su se obratili da se ovoga oslobode odmah. U ovome ništa nije bilo loše. To su njihovi bili običaj, to je njihova tradicija bila. Kad se tiče judaizma, mi danas ne možemo tačno da utvrdimo da li je Jevreji nacija ili je to religija. Jer oboje je
Jevreji znači i nacija i religija. Jer je jevrej vezano sa religijom i nacijom. U to vrijeme staroga zaveta crkva nije bila dvojena od države. Država i crkva, to je bilo jedno. I zato, kao na primjer i kod nas, danas u moderno vrijeme ima mnogo nacija koje su se vezane sa religijom. Neodvojive su. Imaju svoje običaje koje su vezane nacionalno. To moramo da shvatimo. I jevrej znači, ne znači biti odmah automatski oslobođen svih tih običaja. Postavlja se pitanje zašto se nisu oni odmah odvojili od ovog ceremonijalizma. Ako su oni stvarno bili obraćeni, zašto se nisu odmah odvojili od judaizma, a bili su obraćeni? Kad je Gospod Isus Krist umro na krstu Golgote, šta se desilo u hramu? Da se neko seća? Zavesa je pukla od ozgo do kraja, pocepana. Znači, svetinja nad svetinjama bila je sada otvorena svakome ko će da vidi unutra. Što znači da u svetinja nad svetinjama više Bog nije bio tu. Sad je tu mogao svako da zaviri. Hram je ostao prazan. Ali jevreji su se i dalje držali hrama, i dalje se držali tradicija, i dalje se držali ceremonijalizma. Vi znate da apostol Petru, Gospod Isus u djelima apostolskim kaže: Petre, ustani i pokoli, pojedi. Petar kaže: nipošto. Gospod kaže: Petre, pojedi, sam ja očistio, stvarno je novi dan, nemoj više da ti poganeš ono što sam ja očistio. Ti da li razumeš u koje vrijeme živiš? Teško je bilo presvjedočiti Petra. Teško je bilo. Petar je to jedva prihvatio. I oni su dosta imali informacija o novom dobu, ali još nije im to selo, još nisu duboko bili mogli oslobođeni tih ceremonija. Prvo, nisu mogli zato što te ceremonije, te obrede njima je dao Bog. Bog je rekao da se obrezuju, Bog je rekao da svetkuju subotu, Bog je rekao da svetkuju te praznike, i sada taj Bog isti je njima dao Mesiju Isusa Krista. Ako taj isti Bog dao Mesiju, dao je i one zakone, zašto ne bismo svetkovali te zakone? Tako su oni rasuđivali, a nisu drugačije mogli da shvate. Starišine crkve također u Jerusalimu nikad nisu otvoreno kazali riječ protiv judaizma. To da znate. Nisu govorili, oni nigde nisu govorili: trebate da odbacite sada Mojsijev zakon. Nije to Jakov govorio, nisu to starešine govorili, to nije ni Petar govorio. To nisu ni smeli da govore. Vi znate, kad je apostol Petar otišao u dom Kornilija, pa kad se vratio nazad, on je imao problem. Kod koga je imao problem? Kod starešine crkve u Jerusalimu. I evo šta su oni njemu kazali. Delima apostolskim, 11. glava, 3. vrsta. Ušao si k ljudima koji nisu obrezani i jeo si s njima. To su kazala braća Petru, koji je bio apostol. Ukorili su ga. Zašto je otišao kod paganaca da jede nečistim ljudima koji nisu obrezani? Dakle, oni su se držali još iste nečiste hrane. Oni su se držali dalje obrezanja, iako su bili verni obraćeni ljudi. A neko će da kaže: brate Sima, zar nisu oni već na prvom saboru u delima apostolskim odlučili da mi više nismo po taj jaram ceremonijalizma i Mojsijevog zakona? Tačno je, odlučili su. Odlučili su vrlo jasno, ali za koga? Za neznabožce, a ne za jevreje. Odluka na prvom crkvenom saboru da nismo pod zakonom jeste za neznabožce. Ove ceremonije ne važe, ali ne važe za neznabožce, a nisu ništa rekli za jevreje. Što se tiče jevreja koji su verovali, oni su još bili u tranzitu i nisu vidjeli potrebu da se odvoje od ceremonija. Da su odbacili sve te ceremonije, oni bi bili svi poubijani od nevernih jevreja i niko ih ne bi razumeo. A sigurno se pitate, a kako je onda Bog na sve ovo gledao? Bog je za sve ovo imao plan. A plan je bio ovaj, to je prorekao Gospod Isus, to su prokazali proroci, da će 70. godine posle Krista doći rimski imperator Tit, koji će razoriti Jerusalem, svetinju. I tako se desilo da 70. godine Tit dolazi, razara Jerusalem i hram do temelja, ni kamen na kamenu nije ostao.
1.100.000 jevreja je poubijeno. 985 gradova po čitavom Izraelu su bili srušeni do temelja i narod poubijen. I tako je Bog uništio judaizam 70. godine. Tako je Bog gledao na judaizam. Jer judaizam je sada bio prazan. Jevreji su se držali judaizma, bacili Krista. I zato je Bog čekao taj moment kad će jednostavno da se izbriše judaizam. Do današnjeg dana jevreji još ne prinaše žrtve. Gospod je rešio sa judaizmom. Ali u to vreme, prije, 2 godine prije nego je došao Tit imperator, apostol Pavle napisao poslanicu jevrejima. Ta poslanica je bila upozorenje, ta poslanica jeste teološki tranzit iz judaizma u hrišćanstvo. Najčistiji, najjasniji prelaz između starog i novog zaveta na pisanju u poslanici jevrejima. Od Mojsija Hristu, od Arona do Hrista prvosveštenika, od zakona Mojsijevog, zakona milosti Hristovog. To je jevrejima poslanica i 8. glava 13. vrsta pisac kaže, a kad veli novi zavet, prvi način i starim, a što je staro i ostarilo, blizu je kraja. I znate koliko je bio blizu kraja taj stari zavet? Koliko je judaizam bio blizu kraja? Samo još 2 godine. I zato je napisana poslanica da pripravi njihove misli kod jevreja, da će doći kraj judaizmu i to je trebalo samo 2 godine i došao je kraj. Bog je drastičnim putem sklonio judaizam. To je bilo upozorenje preko poslanice jevrejima. Zato je Bog tolerisao ceremonije judaizma sve do 70. godine i kod vernih ljudi, ali srca vernih ljudi su bila ispravna pred Bogom i zato on je, Bog je tolerisao jer su oni se držali kao dobrih običaja koji su se svakako ispunili u Isusu Kristu. Ali u Jerusalimu je nastala jedna lažna propaganda. Lažna propaganda u vezi apostola Pavla. Čujete šta su kazali starešine. Pošto su se držali tako verno ovih ceremonija, oni su onda bili žrtve lažnog učenja judaističkih lažnih učitelja. Pazite šta starešine kažu Pavlu. A doznali su za tebe da učiš otpadanju od zakona Mojsijeva sve jevreje koji žive među neznaborcima, kazujući da im ne treba obrezivati dece svoje, niti držati običaje otačkih. To braća starešine kažu sada Pavlu. Ko je mogao ovakve laži da proturi među braćom u Jerusalima u vezi apostola Pavla? Ko je lansirao ovako grube laži u vezi apostola Pavla među vjernim ljudima u Jerusalimu? To su bili judaisti. To su bili jeretici, judaisti, neobraćeni, koji su učili, ako neki neznabožac treba da uzveruje Isusa Krista, on mora prvo da postane jevrej, da prihvati, da se obreže, da prihvati ceo zakon i da drži zakon da bi se spasio. To su bili ti judaisti i ovi judaisti su došli u Jerusalim i kazali su apostol Pavle, pa Pavle svuda, ceo vazioni svet, uči sve jevreje da ne obrezuju svoje dece, da otpadaju od Mojsijevog zakona, da ne držu običaje otačke. Pavle je najveći neprijatelj judaizma. Tako su oni prosuli pokvareni taj lažni glas. Oni su donili smutnju i u galatinskim crkvama i zato je Pavle napisao poslanicu Galačanima da bi pobio ovakvo lažno učenje. Ovi ljudi nisu bili spašeni, ovi judaisti, jer oni su učili da čovjek, da bi bio spašen, treba da se obreže, da drži Mojsijev zakon i sve ceremonije. I kad su oni došli u Jerusalim, oni su prosili ovu lažnu propagandu u vezi Pavla. A za jevreje, ovo što Pavle govore, da je Pavle učio protiv, to je bio život, to je bila kultura, to je bila njihova nacija. To je bilo osjetljivo mesto. Oni su se s ovim rodili. A ovi lažni učitelji su potkopavali Pavlovo učenje, rekavši da Pavle uči otpad od judaizma. Pavle je otpadnik i on uči otpadanju od zakona Mojsijeva. A Mojsije za njih je bio najveća ličnost prije Isusa Krista. Od kada je Sotona, braći i sestre, prvi put otvorio usta, on je rekao laž. I Satana od toga prvoga momenta do današnjega dana ništa drugo ne zna da kaže nego laž. Satana kaže laž za Isusa Krista, Satana kaže laž za Pavla, Satana kaže laž za Simone, nemoj da se to iznenadite ako čujete.
Ako niste znali Satana i u vezi s njima, sa uživanjem želi da širi laži. A šta je u stvari apostol Pavle učio? Nigde apostol Pavle nije učio da Jevreji treba da odbaci judaizam. Neka neko nađe. Šta je Pavle dakle učio? On je učio neznabošce da nije potrebno da drže judaizam da bi se spasili. Učio je neznabošce da nije potrebno da se obrezuju njihova deca, da drže subote, paske, čistu, nečistu hranu. To je učio neznabošce, ne Jevreje i druge ceremonije. Da li vidimo razliku koga je Pavle učio? Pavle je učio neznabošce da im ne treba tradicija judaizma, ali nije učio Jevreje da otpadaju od judaizma, od Mojsijevog zakona. Nije učio Jevreje. Vi znate, kad se ticalo Timoteja, on je njega obrezao. Zašto ga obrezao Timoteja? U 16. glavi Dela apostolska, 3. vrsta, kaže: ovoga na misli Pavle da uzme sa sobom i uze ga i obreza ga Jevreja radi, koji bijeh u onim mestima, jer svi znadijah u oca njegova da beše Grk. Timotej je imao mamu koja je bila Jevrejka, imao je baku koja je bila Jevrejka i on se obratio, otac mu je bio Grk, i Pavle hteo da ga uzme da bude njegov misionar, saradnik među Jevrejima. A kako će ga Jevreji primiti ako on nije bio obrezan? I Pavle uzima jevrejski judaistički običaj, obrezuje Timoteja da bi Timoteja bio efektivni svedok među Jevrejima, a ne zato da bi se Timotej spasio kroz obrezanje. Razumete, braćo? Jevreji su bolje slušali Timoteja kao Jevreja. Pavle nigde nije učio da se Jevreji ne trebaju obrezati. Ali judaisti, kao i nevjerni ljudi, oni su stalno lagali. Oni veze nisu imali da protumače ispravno Mojsijev zakon. Znate, ništa nema opasnije kada nevjerni ljudi pokušavaju da tumače Božu riječ. Nevjerni ljudi kad počnu tumače Božu riječ, onda prave od nje samo haos. Jer čim nevjeran čovjek otvori usta, prva riječ jeste njemu laž. Nemoj da se uvredite, braćo i sestre, ja ne vjerujem ništa što nevjerni ljudi govore. Sve više sam presvjedočen u to da ne vjerujem. Ne vjerujem što piše štampo, ne vjerujem što se govori na televiziji. I sve te stvari moram da tumačim, da sijem na sito kada čitam i kada slušam. Jer se mnogo laže. Mnogo se laže. Ljudi koji su odbacili Boga i Bibliju, kakav drugi standard u svom životu i moral mogu imati osim da lažu? I kada govore istinu, oni govore istinu da bi posle toga rekli mnogo snažnije jednu laž, da bi pokrili laž istinom. Znate, i Satana je rekao Evi, je li istina da je Bog kazao? On je upotrebio Božje ime samo da bi kazao laž i direktno napao na Bibliju. I zato, braći i sestre, posebno je opasno slušati lažne optužbe protiv Božih ljudi, protiv starešina crkava. Zato apostol Pavle piše Timoteju ove riječi, 1 Timoteju 5.19: na starešinu ne primaj tužbe osim kad ima dva ili tri svedoka. Zašto? Zato što će, mogu da se uvek nađu dva loša koja ubiše Miloša. Dva lažna svjedoka koji mogu da lažno optuže Božjeg čovjeka. A danas je to jedna uspešna operacija kojom se bave nevjerni ljudi, da ruše autoritet Božjih ljudi sa lažnim svjedocima. I zato Pavle kaže: nebes dva ili tri svjedoka koji su vidjeli očigledno, nemoj da primaš tužbe, nemoj da prihvataš optužbe. I zato moja optužba u Zaječaru je lažna, jer nije bila svjedoka. Jeste me čuli? I nije istina. Evo što su kazali za Pavla ovi lažni svedoci. Kaže ovako: učiš otpadanje od zakona Mojsijeva. To je laž. Jer apostol Pavle kaže: ceo Mojsijev zakon se ispuni u Kristu. Ko veruje Krista, opravdanje od svega što se nije mogao opravdati u Mojsijevog zakona. Kvarimo li dakle zakon verom? Bože, sačuvaj, nego ga utvrđujemo. Ko je utvrđivo zakon? Mojsije ili legalisti? Mojsije. Druga stvar,
Sve jevreje uči Pavle, odpadaju moj sin od zakona, kako lažu, vidite, sve jevreje Pavle uči. Pavle nijednog jevreja nije učio, a oni kažu, sve jevreje uči Pavle. Odpadanju Mojsijevog zakona. Ovo je velika laž. Onda kaže, koji žive među neznaborcima, ceo vas je oni svijet. Laže, opet lažu. Kako ne treba obrazivati dece, i ovo je laž. Niti držati običaje otačkih, još jedna laž, sve laž. Neverni ljudi ne znaju drugačije, nego samo laž, laž, laž. Jer je otac laž i njihov bog. Mi smo vidjeli, braći i sestre, kad je apostol Pavle bio u Korintu, zar nije apostol Pavle učinio zavet nazirejski? Zar nije Pavle apostol u Kenhreji kad je došao šišao svoju glavu? Zar nije apostol Pavle došao u Jerusalim i prinio tu svoju kosu tamo u hramu zbog Jevreja? Nije li Pavle to uradio? Nije li Pavle obrezao Timotija? Ko? Je li Pavle učio otpadanju od Mojsijevog zakona? Nije. Nije. Vi znate da u Galaćanima 5.11 optužili su Pavla kako on propoveda obrezanje. A ovdje u delima 21. glava govore kako Pavle uči otpadanju obrezanja. Šta je sad istina? Lažni ljudi, oni govore laži kako se njima sviđa, znate. Nekad ovako, nekad onako, prema prilici lansiraju laži. Zato ja, braćo i sestre, ne volim, verujte, ja ne volim da moja djeca gledaju televizor. Ne volim. Zato što ako gledaju, posebno kad su mala, ne shvataju istine, ja moram da sedim pored njih stalo da im tumačim šta je istina, šta je laž. Moram da je tumačim jer ima mnogo laži. To je jasna stvar. Narod je voleo Pavla, ali da bi oborili njegov autoritet, oni su svuda lagali. Niko nije bio u stanju da tako protumači Mojsijev zakon kao što ga je Mojsijev protumačio. Pavle je učio da sve što je Mojsijev učio našlo je svoje ispunjenje u Kristu Isusu. To je Isus kazao, Mojsijev pisa za mene, ho, tvrdovrati neobrezanih srca. To je bio problem. Da vidimo kako je rešen problem. Ovo treće pitanje. Kako su rešili sad starešeni Pavle ovaj problem? Nema mesta tim, jel da? Kako da se uguši ova laž? To je bio problem starešina. Evo šta oni kažu. Šta ćemo dakle sad? Šta ćemo da radimo, pitaju starešine. Dok je Pavle bio u Korintu, braći i sestre, vi znate da je napisao poslanicu Rimljanima. I apostol Pavle iz Korinta piše poslanicu Rimljanima i u Rimu su braća bili pola Jevreje, pola neznaborci. I nastaje problem. Neznaborci su bili većinom robovi. Oni nisu znali za dan svetkovanja. Ni za dan jedan nisu znali. A Jevreji su svetkovali subotu. I sada neznaborci su jeli svaku hranu. Jevreji nisu hteli nečistu hranu jedu. I oni koji su bili spašeni. Šta sada se radi? Pavle piše njima poslanicu. Oni nisu još shvatili punu slobodu u Kristu Isusu, nisu shvatili oslobođenje od judaizma i Pavle njima ovako piše u Rimljanima 14. glava, prva vrsta. A slaboga u veri primajte lijepo, da se ne smeta savest. A onda dalje kaže, tako jedan razlikuje dan od dana, Jevreji su to, a drugi drže sve dane da su jednaki hrišćani iz neznabožaca. Svaki da budu uveren za svoju misao. Koji razlikuje dane, Gospodu razlikuje. Koji ne razlikuje dane, Gospodu ne razlikuje. Koji jede, Gospodu jede, jer hvali Boga. Koji ne jede, Gospodu ne jede i hvali Boga. Kako divno rešenje Pavle napisao iz Korinta Rimljanima u vezi ovog slučaja. Da li on svetkuje subotu i ne jede svinjetinu, ne forsiraj ga da on čini drugačije ako nije shvatio drugačije. To je njegova sloboda, nije još, on je slab u veri, podnosite ga dokle se sazre, to je Pavle učio. A starešine ga pitaju, šta ćemo dakle sad? Hoće se sabrati jamačno, jer će čuti da si došao. Čuće braća koji su lažno informisani o tebe, kako ti učiš protiv Mojsijevog zakona da si došao, bit će nevolja, brate Pavle, šta da radimo sada?
A evo ti si sada ovdje, ti si jedna bomba tempirana, zbog tebe će doći haos u Jerusalemu. Šta da radimo, brate Pavle? I onda starešine su donijeli jedan, spremili jedan pozitivni kompromis. Ja sam protiv kompromisa, braći i sestri, negativnog kompromisa, kada hoće neko da sruši istinu da bi napravio, da bi izbegao situaciju. Ali postoji i pozitivni kompromis. I starešine su ovdje napravili pozitivni kompromis zbog ove nevolje koje su imali. To je neutralni kompromis, pozitivni. Oni su spremili ovaj kompromis i kažu, ovo dakle učini što ti rečemo. Interesantno, u početku su apostoli zapovedali, ovo učinite, ovo učinite, a sada starešine zapovedaju Pavlu šta on treba da učini. Ovo dakle učini što ti rečemo, evo šta, u nas ima 4 čoveka koji su se zavetovali. To su Nazireji, 4 brata Nazireja u crkvi u Jerusalimu su bili. I Pavle je bio prije toga Nazirej, znate? Nazirej dolazi onaj od riječi Nazir, znači odvojen, odvojen za Boga, čist. U 4. Mojsijevoj 6. glava postoje zakoni o nazirejstvu. Prva stvar to Nazirej nije smeo da radi, jeste nije smeo da pije vina i da jede ništa od toga. A vino i ono što je vezano sa vinom simbolizira slavlje, radost ovoga sveta. On se toga odriče. Druga stvar, nije trebao da šiša kosu. Jer kosa, Pavle kaže, je sramota mužu, muškarcu da nosi dugačku kosu. I taj Nazirej, on je prihvatio dugačku kosu, znači prihvatio je sramotu. On je ostavio svet, on je prihvatio sramotu za Boga i on sada postaje Nazirej. Nazirej je mogao da bude mjesec dana, 2 mjeseca, 3 mjeseca. A bili su u Bibliji 3 Nazireja koji su bili Samson, drugi je bio Samuel i treći je bio Jovan Krstitelj, doživotni Nazireji. A po mjesec dana, po 2 mjeseca, po 3 mjeseca, bilo je puno Nazireja. Kad je bilo Nazireja puno u Izraelu, to je bio znak dobrog duhovnog zdravlja među Jevrejima. Kad je nestalo Nazireja, to je bilo znak otpadništva od vere. Ako bi taj Nazirej u toku toga vremena dotakao se mrtvog telesa u familiji, neko umri i tako dalje, onda on prekida svoje nazirejstvo i posljednjih 7 dana on je trebao da posveti čišćenju od toga mrtvaca. I tako ovdje kaže Pavle, kaže, ove, starešine kažu Pavlu, ove četvoricu uzmi i očisti se s njima. Oni su se vjerojatno skrvnili svoje nazirejstvo i sad treba da se očiste. Dalje kaže, potroši na njih neka ostrigu glave svoje i svi će doznati da ono što su čuli za tebe ništa nije, nego da i sam držiš zakon i živiš po njemu. Pavle treba da kupi za ove žrtve. Bio je zakon, ako neko bio bogat za siromahe, treba da kupi on žrtve da bi imali siromasi da prinaše žrtve. I Pavle je skupio malo novaca više, znate, dobro da je propovednik ima nekad malo više novaca, skupio malo više novaca, znate, od spravljena šatora i on je sada uzeo da bi spasio situaciju ovu, da bi pokazao braću, da bi zadržao jedinstvo i ljubav među braćom vernim u Jerusalemu. On je otišao s ovima u hram da pokaže zakon očišćenja 7 dana. Pavle je uzeo u stvari levitsko čišćenje, pranje, znate, da bi mogao da uđe u svetinju unutra, da bude prisutan prilikom žrtvovanja žrtava. Pavle to učinio. Pavle bio voljan za braću da učini ovaj pozitivni kompromis da bi održao jedinstvo u granicama zdrave biblijske nauke. Pavle nije vjerovao u žrtve za grijehe, to jasno pišu poslanici Jevrejima, ali ovo držao se kao običaja. Pavle ovdje ispunio zakon ljubavi, ljubi bližnjega, odno braću, da bi mogla braća da žive u jednoj harmoniji braća koja su bila u Jerusalemu i između njega i Pavla da bude ljubav. I sada pazite dobro, 25. vrsta kaže, Jakov i starešine njima bilo jasno, kaže dalje ovako, 25. A za neznabožce koji verovaše, mi poslasmo, rad presudivši, da oni takovo ništa ne drže, osim da se čuvaju od priloga idolskih, i od krvi, i od udavljenoga, i od kurvarstva. Vidite li kako su jasni sada ovdje, starešine? Ovo što sada vama predlažemo, brate Pavle, da uradiš ti, to važi samo za zbog ovih Jevreja, koji još nisu izašli iz judaizma, to ne važi za neznabožce, jer smo mi na dan prvog sabora u Djelima apostolskim 15. glava, gdje je presjedao Petar i Jakov, mi smo to već odlučili, šta znači za Jevreje, jer je apostol Petar rekao, zašto, braćo, stavljate jaram na neznabožce koje ni mi, ni naši otcevi nisu mogli ponijeti i kušate Boga.
Dakle, mi smo odlučili, a ove stvari što su oni odlučili za neznabožce, da se čuvaju krvi udavljenoga, to je zbog toga što ove stvari sablažnjavaju Jevreje. Sablažnjavaju Jevreje, a pogotovo kad su neznabožci žrtvovali svojim bogovima, znate, onda je tu bio prisutan i nemoral, pogotovo se to isticalo. I to su im rekli posebno, to je jedna moralna zapovest, to mora da pazite kao neznabožci, a drugo što tiče Mojsijevog zakona, za vas ništa ne važi. To je za nas ovde isto. Znači, da za neznabožce držanje praznika, držanje subote, obrezanje, čista nečista hrana, to i Jakovi starešnje kažu, to ne govorimo za njih, nego za Jevreje. Zbog i ljubavi prema bližnjima mi morate da pazite vaše ponašanje pred Jevrejima ako hoćete da zadobijete Jevreje za veru. I baš zbog ovih Jevreja koji su bili spašeni, a držu se još ovih običaja, jer su bili slabi u veri, Pavle učini ovo. A Jakov kaže, mi ne govorimo to za neznabožce, nego za Jevreje. I Pavle poslušao starešine. Kaže nam tekst, tada Pavle uze one ljude i sutra dan očistivši se s njima, uđe u crkvu i pokaza se kako izvršuje dane očišćenja, dokle se ne prinese žrtva za svakog od njih. Da li je Pavle ovde pogrešio? Mnoge komentare danas koji su napisani, mnogi teolozi, naći ćete ogromne propovedi po 10-20 dokaza koji govore da je Pavle napravio kardinalnu grešku. Grešku za greškom, grešku za greškom, Pavle crni grešnik. Ja sam čitao, ja ih imam u mojoj biblioteci. Ja vam kažem da Pavle nije pogrešio. Vrlo je opasno da reći za nekoga da je pogrešio, a Biblija ne kaže da je on pogrešio. Ako Biblija čuti za nekoga da taj nije pogrešio, mi ne smijemo da kažemo da je taj pogrešio. I Pavle sam kaže u 23. glavi, prva vrsta, on kaže, ja sa svom dobrom savesti življak pred Bogom do samog ovoga dana. Da li je Pavle mogao da živi do ovoga dana, to je bilo 23. glavi, 22. 21. glavi da pravi ovaj pozitivni kompromis. Ako je ovo učinio Pavle grijeh, da li on mogao sa dobrom savesti to da učini? Ja sam primetio kod mene, braćo i sestre, kada učinim nešto što ne valja, mene Duh Sveti odmah pokara. I ja to znam da ne valja. Ja ne znam kako kod vas. Kod mene je tako. I ja verujem da je tako kod Pavla bilo, pogotovo. Pavle je bio neverovatno osjetljiv na glas Svetoga Duha i on kaže, ja sa dobrom savesti življa pred Bogom i pred ljudima do ovoga časa. I ono što je uradio, što je imao sam ovaj nazirejski zavet, i to je uradio sa dobrom savesti, to mu je Bog primio, što je obrezao Timotija i imao je dobru savest i dobru nameru, to je Bog blagoslovio, to je Bog primio. On je ovo učinio ovde zbog vernih, a ne zbog nevernih Jevreja.